Zahtjevi za ekološkom energijom i uštedama sve su veći. Iako na spomen solarne energije prva pomisao je da Dalmacija ima najbolju iskoristivost, solarne elektrane postavljaju se u svim dijelovima Hrvatske. Prvi kriterij za određivanje snage solarne elektrane je vrsta priključka, jednofazni ili trofazni. Nakon toga je potrebna izrada glavnog projekta od strane ovlaštenog projektanta i nakon toga se predaje zahtjev za sagledavanje mogućnosti priključenja solarne elektrane. Nakon toga trebate pričekati HEP-ovo rješenje o mogućnosti priključenja. Uz to dobijate i poljudu za opremanje mjernog mjesta i ugovor o korištenju mreže. Nakon toga ste spremni za izgradnju elektrane. Snaga elektrane određuje se prema potrebama investitora, ovisno o prosječnoj godišnjoj ili mjesečnoj potrošnji. Znači, vi imate više vrste energije. Imate ono što proizvedete na krovu, ono što povučete iz HEP-a i ono što predate u mrežu. Ako predate u mrežu taj višak koji iznosi više od toga što ste povukli iz mreže, automatski vam ruši cijenu otkupa. Kada govorimo o isplativosti solarnih elektrana, pogotovo ako gledamo one koje su smještene na građevinama, možemo reći da je okvirni period povrata od 7 do 12 godina. To vam ovisi o dosta faktora, ne samo o geografskoj lokaciji. Znači, ovisi vam i o tome kolika vam je potrošnja samog objekta, ovisi vam normalna stvar i o tome kako je orijentiran pojedini krov, obzirom da proizvodnja električne energije ovisi i o orijentaciji i nagibu krova i naravno u konačnici ovisi i o samoj lokaciji. Uz poticaje za koje je natječaj otvoren do kraja godine, vrijeme povrata se smanjuje proporcionalno visini dobivenih potpora. Dakle, ako netko ima dobije poticaj od 40%, onda bismo se taj period povrata zapravo smanjio na nekih 60% onoga inicijala. Za najbolju iskoristivost idealno bi bilo solare postaviti na krov orijentiran na jug i koji ima nagib od 30 stupnjeva. Fotonaponski sustavi zaista imaju dosta veliku fleksibilnost i oni zapravo čak i u nekim lošim konfiguracijama zapravo dosežu negdje do 90% proizvodnje električne energije u odnosu na onaj idealan slučaj. Važno je znati da se postavljanjem solarne elektrane ne postiže potpuna neovisnost o HEP-u. Off-grid sustavi se primjenjuju jedino u slučaju kad nije prisutna nikakva električna mreža. Bez velikog sustava, znači fotonaponskog, ne možete funkcionirati da nemate mrežu. Znači, to bi značilo enormno puno novaca uložiti u jedan off-grid sustav da vi budete odvojeni od HEP-a. Postoje, znači ti mrežni sustavi rade paralelno sa mrežom. Vi imate više tih hibridnih takozvanih sustava koji koriste i baterije. No međutim, za sada po ovim našim cijenama to je još uvijek neisplativo. Najveći broj trenutno postavljenih solarnih elektrana imaju Zagorje i Slavonija. Generalno gledajući, znači cijeli kontinentalni dio Hrvatske ima otprilike neki taj jednaki broj sunčanih sati, odnosno ono što mi kažemo u našim analizama, dakle proizvodnost koja se za neki idealan slučaj kreće oko 1100 radnih sati godišnje. Znači da vam jedan instalirani kilovat na području Zagreba, Slavonije, Varaždina i sličnih lokacija može proizvesti otprilike 1100 kilovat sati godišnje. Proizvodnja električne energije u solarnim elektrama ovisi o konfiguraciji sustava, o korištenim komponentama, orijentaciji i nagibu krova, no njihova isplativost sa i bez poticaja nije upitna.